Isus Vaskrs. Ne vidi kako mi dobi. Isus Vaskrs. Tebe je moj Isus Vaskrs, a si ti meni dobro. Broj ljudi napravi, ajme. Isus Vaskrs. Isus Vaskrs, ti meni dobro. Je ovo Dragana? Kako se mi mogu ne poznaći? Isus Vaskrs. Ti dobar, ti dobar, Isus Vaskrs. Pa ne mogu ja ljude pozdraviti, ti mene, Bosa, šta je? Pa gdje si ti meni, ha? Ti tu mi, Isus Vaskrs. Isus Vaskrs. Dječe, ovdje ćemo da idemo, poslije idemo tamo, sjedamo. I vidjet ćemo, nema pića, Isus Vaskrs. Isus Vaskrs. Isus Vaskrs se rode moj. Isus Vaskrs se rode moj. Ej, gdje smo mi? Isus Vaskrs. Jesi ti ko naš sam iša? Isus Vaskrs. Imi dugo djete, je. Isus Vaskrs. Ti mi dobro. Christ is in the Christos and is. You grow up to the 30th year. Christos and is. That is my brother. Christos and is. Alisos and is. Tell him. Christos fast as a good one. Na kanalci mu mrški, a? U gleda tiči mi gdje. Kava, kava, a? Hristos Vaskrs, rode moj, si ti mi dobro.